Za odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove ostalo je nešto više od mjesec dana do početka nove sezone u kojoj ih očekuje borba na tri fronta. Zato su pripreme u punom jeku bez obzira što je trener Jovo Caković angažovan i kao pomoćnik selektora Zorana Terzića u reprezentaciji Srbije koja se priprema za svjetsko prvenstvo u Italiji. Ekipa trenira od početka avgusta, a sada je došlo vrijeme i za igranje utakmica, pa će tako sljedeće nedjelje biti organizovan turnir o kome Bogdan Mamuzić, predsjednik kluba, kaže. Pa samim tim, kada smo pravili plan i program rada, ovu prvu stvar koju smo radili, radili smo da pripremimo turnir u Staroj Pazovi. I evo, kako ste najavili, taj turnir za koji dan počinje, početku sljedeće nedelje, na njemu će učestvovati Crvena zvezda Beograd, Tent Obrenovac, Spartak Subotica i mi. Tako da je to jedan poprilično jak turnir gdje ćemo, evo tako, u ovom prvom delu uspjeti da odmerimo snage sa najkvalitetnijim ekipama osim Partizana, Vizure, koji nije na turniru. Turnir u Staroj Pazovi će se igrati dva dana, utorak 16. i sredu 17. septembra, kaže predsjednik Mamuzić. Igra svako sa svakim, tako da će biti dva dana lepe odbojke u Staroj Pazovi i ja očekujem da će i publika podržati ovaj turnir, da će doći, da malo, verovatno su se ljubitelji odbojke malo i zaželjeli utakmica. Tako da bit će to prilika da malo se izmerimo sa našim protivnicima, da vidimo u kakvom smo mi sada igračkom statusu u odnosu na njih itd. Prvog dana u utorak u 10 časova prvu utakmicu će igrati Crvena zvezda i Jedinstvo. U 12 časova i 30 minuta će se sastati Spartak i Tent. U drugom kolu, koje je utorak popodne, najprije će se sastati u 18 časova Tent i Crvena zvezda, a u 20 časova i 30 minuta Jedinstvo i Spartak. Turnir će se završiti u sredu, kada će najprije igrati u 10 časova Crvena zvezda i Spartak i u 12.30 Jedinstvo i Tent. Nakon ovog turnira odbojkašice Jedinstva će učestvovati na turnirima u Prijepolju, Subotici i Beogradu, a prvenstvo u Superligi startuje 18. oktobra, kada će u Staroj Pazovi gostovati Kolubara iz Lazarevca.